Nataša Pirc-Musar je nova predsjednica Slovenije. Ona je na jučerašnjim izborima pobedila opozicionog kandidata Anže Logara, koji je blizak Janezu Janši. Šta donosi predsjednica kojoj suža specijalnost ljudska prava? Iz Ljubljane, Miha Orešnik. Pobjeda Nataše Pirc-Musar je očekivana, to su predviđale i sve ankete, ali ostaje otvoreno pitanje jesu li građani glasali većinski za nju ili ipak protiv kandidata Anžea Logara, inače formalno nezavisnog kandidata koji je u parlamentu zastupnik najveće stranke opozicije SDS, koju vodi bivši premijer Janez Janša. Sjećanje na 2 godine njegove vlade za vrijeme COVID mjera još uvijek živi. To se vidi i na izlaznosti koja je juče u drugom krugu bila čak i malo viša nego u prvom krugu, što je svakako za predsjedničke izbore u Sloveniji jako neobično. Janša je bio i zadnji od čelnika parlamentarnih stranaka koji je Pirc-Musar čestitao tek danas popodne na Twitteru, gdje je napisao da očekuju konstruktivnu saradnju i dodao da bi trebalo da se nova predsjednica izvini njegovoj stranci zbog laži koje je navodno izrekla tokom izborne kampanje. A što se tiče regiona, ona se zalaže da sve zemlje Zapadnog Balkana uđu u Europsku uniju što prije. Oko granice s Hrvatskom Pirc-Musar će insistirati da se implementira arbitraža koja je međunarodno pravno obavezujuća, ali istovremeno Pirc-Musar podržava ulazak Hrvatske u Schengen. Također planira da nastavi redovne susrete u procesu Brdo-Brioni, koji je inicirao njen prethodnik Borut Pahor, ali ne smatra da je sastanak lidera Zapadnog Balkana dovoljan. Prvo je Pirc-Musar planirala da će njen prvi put u inostranstvo biti u Berlin, ali se zbog situacije na Balkanu predomislila pa sada najavljuje turneju po Zapadnom Balkanu. Kaže da je zabrinuta zbog odnosa među Beogradom i Prištinom, pa će tu turneju vjerovatno početi u jednom od tih 2 gradova.